Proteklih mjesec dana košarkaški klub Big iz Visokog u suorganizaciji sa Centrom za kulturu Sportni informisanje Visoko organizovao je Big Future Stars Ligu za osnovne škole grada Visoko. Utakmice su igrane svakog vikenda, a u ligi je učestvovalo šest osnovnih škola sa područja Visokog, i to osnovna škola Kulin Ban, osnovna škola Safedbek Bašakić, osnovna škola Alija Nametak Buci, osnovna škola Mula Mustafa Bašeskija Donji Moštre, osnovna škola Mehmed Alija Magdizdar Dobrinje te osnovna škola Musa Čazim Čatić iz Gračance, a uzrast učenika su bili dječaci od šestog do 9. razreda. Nakon grupne faze takmičenja pristupilo se kvalifikacijonim utakmicama, a protekle nedjelje i utakmicama za plasman. U velikom finalu su se sastale ekipe osnovne škole Safe Bekbašagić i osnovne škole Kulimban, a pobjedu je slavila ekipa osnovne škole Safe Bekbašagić rezultatom 45-39, koja je na taj način potvrdila dominaciju tokom kompletne lige jer je takmičenje završila bez poraza. Za najboljeg igrača ligi je proglašen je Ismar Emšo, učenik osnovne škole Safegbek Bašagić. Proteklih mjesec dana organizovana je Liga osnovnih škola ispred košarkaškog kluba BIG zajedno sa javnom ustanovom Centar za sport, kulturu, informisanja, čelu sa gospodinom Milom Kosov. Također, zahvaljujemo se na sponzorstvo i ministarstvu ZDO kantona. Liga osnovnih škola je pokrenuta da bi se djeca animirala da se bavije sportom, prvenstveno košarkom, ali i nekim drugim sportovima. Uglavnom, u Ligu su učestvovali šest naših osnovnih škola. Sve je prošlo fair, korektno, bez povrijeda. Nadam se da će se djeca pokušati animirati u sportu jer je sport vrlo važan kako za njihovo fizičko, tako i za njihovo mentalno zdravlje.